Sportski savez opštine Ruma nagradio je na tradicionalnoj svečanosti najbolje rumske sportiste u 2022. godini. Najbolji klubovi su ženska ekipa rukometnog kluba Ruma i muška odbojkaškog kluba Sloven. Pojedinačne nagrade protekle su u znaku borilačkih sportova. Ovo je moja prva nagrada i mnogo mi znači za što ću budeći da vežbam u školu. Ja osvojila sam evropsku i svjetsku medalju. I zadovoljna sam na sebe što sam osvojila ovo. Po treći put, najbolja senjorka rumske opštine je Jovana Mušicki iz tekvondo kluba Zmaj, dok su najbolji senjori Uroš Mađarević iz judo kluba Sloven i Marko Vidaković iz savate boks kluba Ruma. Najznačajnije što bih istakla jeste bilo drugo mesto na Kupu Srbije. Nesrećno sam izgubila finale, ali naravno tu smo ove godine da popravimo. Također moje četvrto mesto sa evropskog prvenstva seniorskog. Specijalna nagrada za promociju Rume u sportu pripala je članu Rumskog saveza slepih i slabovidih Branislavu Viktoroviću, koji je prvak Evrope u kuglanju za slabovide. Pa evo ovako, ove godine sam 15 godina zaredno osvojio ovaj prvenstvo Srbije u kuglanju. Osvojio sam prvenstvo Evrope koje je održano ovdje u Apatinu kod nas i osvojio sam dva međunarodna turnira u Novom Sadu i u Beogradu. U ime opštine Ruma nagrađenima se obratio Stevan Kovačević, predsednik Skupštine opštine Ruma, koji je napomenuo da je cilj lokalne samouprave da afirmiše zdrave stilove života. U prethodnoj godini rumski sportisti ostvarili su niz zapaženih rezultata i na međunarodnom nivou i to je dokaz toga da se sva naša ulaganja u sportsku infrastrukturu i u razvoj sporta isplate i da je investiranje u sport zapravo investiranje u zdrav život, investiranje u budućnost, na kraju krajeva investiranje u razvoj naše opštine. Opštinski fudbalski savez tradicionalno je nagradio najbolji klub i fudbalere rumske opštine. Predsednik Opštinskog fudbalskog saveza Ruma uručio je priznanje gradskom fudbalskom klubu Sloven i mladom fudbaleru Srđanu Cvetkoviću iz fudbalskog kluba 1. maj. Svečanost dodele priznanja upotpunio je Narodni orkestar ansambla narodnih igara i pesama Branko Radičević. Nije to.
tako petarno su. Hej, Opa!